Vrbas je jedna rijeka koja pruža ogromne mogućnosti za ovaj sjajan sport i sport koji je u ekspanziji. Jedan je od najstarijih ovdje, ali i također u ekspanziji. Sama Nedelja i Be Active je promocija sporta generalno u čitavoj Bosni i Hercegovini i zaista evo možemo vidjeti da je i dan poslužio i da ovi mladi ljudi i dobar organizator može da pruži vrhunske uslove ovdje u Banja Luci. Olimpijski komitet se trudi da ulaže u sve sportove podjednako i da definitivno sve jedan sport dobije razvojnu šansu. Kao što je ovaj projekat, dobijaju priliku i da promovišu ne samo kajak, već sport u globalu i to je negdje i cilj Olimpijskog komiteta, da podržimo prave vrijednosti i da jednostavno nađemo pravi način da podržimo sve sportove. Imali smo neku situaciju i u tehničkom smislu i zbog nekih vodostaja i problema. Morali smo da pomirimo termin, ali na kraju je sve ispalo odlično. Ekipe se odazvale, takmičenje se održalo. I evo zajedno sa Olimpijskim komitetom Bosne i Hercegovine, mi iz Kajak kluba Vrbas kao organizatori, mogu da kažem da smo napravili dobar posao, otvoreno prvenstvo Bosne i Hercegovine, imali smo goste iz Hrvatske i Srbije. U sklopu otvorenog prvenstva Bosne i Hercegovine smo obilježili Evropsku sedmicu sporta gdje smo prikazali, pokazali i promovisali važnost bavljenja sportom, tako da kažem, osim samog takmičenja ovo je bilo jednog malo drugačijeg karaktera i mogu da kažem da sam srećan i zadovoljan što smo imali priliku baš to u Banja Luci na 10. godišnjicu obilježavanja Evropske sedmice sporta.